Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan oštro je kritikovao vojne diplomce koji su tokom ceremonije polaganja zakletva izrekli prosekularnu zakletvu, obećavši da će svi odgovorni za to biti počišćeni iz vojske. Kogod da su, nije moguće da budu deo naše vojske, poručio je Erdogan. Ovaj događaj dolazi u trenutku kada Turska jača svoje veze sa istočnim partnerima podnošenjem zahteva za članstvo u BRICS-u, što je potez koji mnogi vide kao udaljavanje od Zapada. Ceremonija na kojoj su se odigrali sporni događaji održana je 30. avgusta u Turskoj Vojnoj akademiji u Ankari, gde je poručnica Ebru Eroglu predvodila 960 diplomaca u recitovanju zvanične vojne zakletve o odbrani Turske. Međutim, sat vremena kasnije oko 400 diplomaca se okupilo na poligonu, podiglo mačeve i izvukivalo: "Mi smo vojnici Mustafe Kemala", referišući se na sekularnog osnivača moderne Turske, Mustafu Kemala Ataturka. Eroglu je potom predvodila grupu o polaganju oficirske zakletve koje su se zakljeli da će braniti sekularnu demokratsku Tursku, zakletvu koja je ukinuta 22. godine. Ovaj događaj se dešava u trenutku kada Turska pokušava da izradi snažnije veze sa BRICS-om, organizacijom koju okuplja ekonomije usponu uključujući Rusiju, Kinu i Indiju. Ankara je nedavno podnela zahtev za članstvo, što mnogi vide kao signal udaljavanja od zapadnih saveznika, uključujući SAD. U svetlu ove odluke pojavile su se spekulacije da bi Zapad mogao pokušati da destabilizuje Erdoganovu vlast, lično pokušaju državnog udara 2016. godine. Takvi pokušaji mogu se posmatrati kao odgovor na Erdoganovu težnju da uspostavi nezavisnu spoljnu politiku i jača veze sa istočnim blokom. Turska vojska se tradicionalno smatra garantnim sekularima, što u prošlosti rezultiralo nizom državnih udara, uključujući pokušaj svrgavanja Erdogana 2016. Pritisnite subscribe ili pratite.